U vrijeme kada nedostaje radnika, mnoge su se tvrtke okrenule uvozu radne snage, no neke su otišle i korak dalje pa su radnu snagu pronašle u robotima. Da stvar bude bolja, ti isti roboti dolaze iz Hrvatske. S radom su u sklopu pilot projekta počeli u skladištima triju velikih hrvatskih kompanija. Poslodavci su zadovoljni, a radnici se pitaju hoće li im oteti poslove. Matija Mlinarić. Ovaj autonomni mobilni robot revolucija je u radu u skladišnim prostorima. Samostalno se kreće, izbjegava prepreke i na željeno mjesto odvozi palete s robom teške i do 800 kg. Kako se može puniti u hodu, problemu nije ni radno vrijeme. Robot zapravo, znači, nema nikakvog vremenskog ograničenja, može djelovati u odnosu na čovjeka, može raditi u tri smjene, učinkovit je i definitivno ga vidimo kao nekakav alat koji ćemo koristiti u budućnosti. Robot koji je zahvaljujući vizualnoj percepciji siguran za radnike, proizvod je domaćeg startupa koji je među najboljima u Europi u izradi robota. Čovjek zna unaprijed kakvu operaciju treba napraviti, gdje treba uzeti paletu ili neki teret gdje ga treba ostaviti. Slično tako i robot dobije ili od čovjeka ili od nekog nadređenog sustava informaciju, paleta ti se nalazi ovdje i odvezi je na neku drugu poziciju. Takvu informaciju robot zna razumjeti, preuzme ju i kaže ok, odradit ću taj zadatak. Iz najvećeg distributera robe široke potrošnje u Europi kaže da njihovi radnici ne osjećaju da ih roboti ugrožavaju. Naši ljudi su zainteresirani, provjeravaju tu tehnologiju i gledaju oni sami na koji način robot funkcionira i kako nam može pomoći. Svrha ovih robota u konačnici nije da zamijene ljude. Naime, bez ljudskih naredbi ne bi mogli ni funkcionirati. Dakle, roboti nisu tu da preuzmu ljudima posao jer tih ljudi doista nema. Znači, velik je manjak radne snage, a ovi roboti upravo pomažu s time da se naprosto ljudi koji rade u skladišnim operacijama bave nekakvim kompleksnijim aktivnostima. Ovi roboti tek su nedavno počeli raditi u Hrvatskoj, no u inozemstvu već rade punom parom, a potražnja za njima raste iz dana u dan.